ne citiraju zbog gluposti. Bosna i Hercegovina može postati centar regije ako izgradi saobraćajnice koje omogućavaju veliki protok ljudi i roba, poručio je u intervju za Večernji list državni ministar financija Vjekoslav Bevanda. Naveo je da nema alternative povećanju akciza te da sredstva neće ići na državni nivo. Kada je u pitanju budžet za narednu godinu, Bevanda očekuje veći cirkus nego po pitanju akciza, te da bi bilo dobro da se budžet usvoji u ovoj godini kako se ne bi ušlo u razdoblje privremenog finansiranja. Kada su u pitanju izmjene izbornog zakona, kaže da Hrvati očekuju da mogu birati svoje predstavnike u vlasti te da se zbog toga napadaju na svakom koraku. Nakon usvajanja zakona o akcizama oglasio se i PDP, navode da akcize građanima Bosne i Hercegovine neće donijeti ništa dobro. Iz PDP-a tvrde da su glasanjem za akcize SNSD i SDA zavezali zastave, te da akcize nije usvojio Vigemark. Usvajanje akciza smatraju krađom naroda koji je dovoljno opterećen. Poručujem građanima i narodu, kada dođu na benzinske pumpe i vide gorivo preko 2 marke, a izvjesno je da će ići i do 2,5 marke, da se sjete koji su to ljudi glasali da to tako bude i da ih adekvatno kazne. Naravno, ta kazna slijedi na izborima. Na ovakav čin gledaju kao ekonomsku agresiju na vlastiti narod. PDP u programu obnove nema za cilj dodatno teretiti narod. U našem programu obnove stoji da ćemo mi privredu i stanovništvo oslobađati nepotrebnih poreskih i neporeskih nameta. U našem programu obnove sve što piše, ne postoji ni jedna mjera koja će dodatno opteretiti stanovništvo i privredu, jer smo ideološki ubijeđeni da rasterećenjem privrede zapravo pomažete i rasterećenjem povećavate budžetski priliv, povećavate priliv novca. Dizanje ruke za zakon o akcizama, navode iz PDP-a, bit će odgovorno za još odlazaka iz BiH. Akcize, kažu, nisu reformska potreba. Ja ću još da kažem na kraju da smo mi mislili da se više donosioci odluka neće sjetiti ničeg čime bi mogli oteti, dakle, još novca od naroda. Plašimo se šta je sljedeće, čega će se još dosjetiti s obzirom da su nas iznenadili i demantovali našu tvrdnju da je gotovo nemoguće smisliti još nešto. Izbori će pokazati ko će biti nova većina. Kako navode iz PDP-a, pokazat će se i koliko je zakon o akcizama valjan za vladajuće stranke. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici i provjerene informacije.